Rešenje o dodeli sredstava iz budžeta opštine Vrnjačka Banja za projekte kojima se ostvaruje javni interes u oblasti javnog informisanja u 2017. godini, članovi opštinskog veća jutro su jednoglasno usvojili. Za ovu godinu opština Vrnjačka Banja predvidela je budžetom 4 miliona i 200.000 dinara za javno informisanje. Konkursom koji je nedavno završen, opredeljeno je za ove namene 2 miliona i 900.000. Više od 15 medijskih kuća, produkcija i web portala učestvovalo je na javnom pozivu. Konkursom je bilo predviđeno da najmanje može da se dodeli 100.000 dinara, a najviše 3 miliona. S tim što svi koji su konkurisali bili su u obavezi da od celokupnog iznosa obezbede sopstvena sredstva u visini od 20%. Među medijskim kućama koje su na konkursu dobile sredstva za javno informisanje na području opštine Vrnjačka Banja je i RTV Vrnjačka Banja d.o.o. Tročlana komisija je u svom izveštaju za svaki prispjeli projekat dala obrazloženje zašto se prihvata ili ne, odnosno da li je ili ne od javnog interesa za opštinu Vrnjačka Banja. Članovi tih komisija su predstavnici novinarskih udruženja, nezavisnih institucija koji na osnovu prispjelih prijava donose odluku šta je to validno. Skoro dve godine bez lokalnog medija osetno se primetilo u Vrnjačkoj Banji, pa su svi članovi veća izrazili zadovoljstvo zbog ponovnog otvaranja radiotelevizije Vrnjačka Banja. Gotovo sam siguran da niko od članova opštinskog veća naprosto nema dilemu da je Nova Vrnjačka radio i televizija subjekt koji je za sve nas apsolutno neprikosnoven. Tu dilema nema nikakve. Za Vrnjačkoj radio i televiziji koju smo mi osposobili uz pomoć tih ljudi na početku velikog broja entuzijasta koji su izlazili opštini u susret i kad nije postojala televizija da im se omoguće bolji uslovi za rad kod sredstva koja treba da im se dodele. Onima koji su nam do sad pomagali, na neki način trebamo i da se zahvalimo ako nam nisu potrebni iz razloga zato što imamo sada našu televiziju. U okviru izveštaja o ostvarenju prihoda i izvršenju budžeta opštine Vrnjačka Banja za period 1. januar 30. septembar 2017. godine iznet je podatak da je u pomenutom periodu budžet opštine prihodovao 685 miliona dinara, dok su rashodi u istom periodu bili 627 miliona, čime je stvoren suficit od 50 miliona dinara koji je između ostalog iskorišćen za uvećanje osnovnog kapitala javnih preduzeća, ali je i poslužio kao dobra osnova za refinansiranje kreditnog zaduženja, jer su nam banke zbog vidnog pozitivnog poslovanja ponudile kamatne stope od 1,7%, dok su se iste kamate u prethodnom periodu kretale između 5 i 6%. Projekcije odseka za budžet i finansije su da će do kraja 2017. godine prihodi u budžetu opštine Vrnjačka Banja biti oko 800 miliona. Ovaj izveštaj je jednoglasno usvojen kao i informacija u vezi pripreme nacrta budžeta za 2018. godinu, uz konstataciju da je na ovaj način ispoštovana procedura, jer su opštine u obavezi da do 1. novembra dostave nacrt budžeta za narednu godinu, ali da ove godine to nije moguće jer su izmenjene šeme donošenja budžeta, a nadležna ministarstva još uvek lokalnim samoupravama nisu poslale nove odluke o kreiranju lokalnih budžeta. Članovi veća zbog zakonske nemogućnosti nisu usvojili zahteve Dušana Josifovića i Srđana Gašića za dodelu mesečnih stipendija njihovoj deci, ali je usvojen zaključak da do ponedeljka rukovodilac Odseka za privredu i društvene delatnosti u pisanoj formi predloži rešenja koja će biti u skladu sa zakonom. Zamenik predsjednika opštine Ivan Đatić, predsedavajući današnjim opštinskim većem, je u okviru ove tačke predložio da se u narednom periodu razmišlja na temu donošenja odluke o stipendiranju učenika sa područja opštine Vrnjačka Banja, te da je ovo pravo vreme za to kako bi ista mogla da se sprovede u narednoj školskoj godini. Razmatrajući zaključak Banjskog odbora za pitanja privrede, poljoprivrede, zaštite životne sredine i društvene delatnosti Skupštine opštine Vrnjačka Banja, članovi veća nisu prihvatili predlog postavljanja spomen ploče kao ni bratimljenje sa slovačkim gradom Šalja. Prihvatili su predlog postavljanja spomen bista uz konstataciju da će isti biti realizovan kada bude sredstava za te namene.